Tačni raketni napad na podzemni komandni centar NATO-a u Ukrajini početkom marta pokazao je Zapadu da ruske oružane snage imaju sve potrebne informacije da unište takve tajne objekte. Ruski mediji su detaljno govorili o novoj taktici ruske vojske, a također su objasnili zašto će oficiri NATO-a okupljeni u Ukrajini uskoro shvatiti jednu jednostavnu istinu. Analitičari su podsjetili da su početkom marta oružane snage Rusije izvele još jedan masovan raketni napad na ukrajinske vojne objekte. Tokom ove operacije hipersonični kompleks Kinžal uništio je podzemni tajni bunker NATO koji se nalazio na teritoriji Ukrajine. Pod ruševinama je zatrpano između 200 i 300 predstavnika zapadnih vojnih struktura koji su radili zajedno sa ukrajinskom komandom. Novinari su primetili da takav udar može ukazati na novu taktiku oružanih snaga Rusije koja podrazumeva uništavanje zapadnih vojnih objekata koji se nalaze u Ukrajini. Ruska vojska je demonstrirala NATO-u da ima potpune informacije o lokacijama takvih tajnih objekata. Rusija ima dovoljan broj visoko preciznog oružja koje može da dopre do bilo kog neprijatelja na bilo kom mestu, na bilo kojoj visini i po svemu sudeći čak i na bilo kojoj dubini. Pa šta sprečava rusku vojsku da potpuno obezglavi oružane snage Ukrajine i eliminiše sve njihove strane savjetnike i mentore, tako da će zauvek zaboraviti put do Ukrajine. Svaki NATO oficir koji ide na poslovni put u Ukrajinu zna jednu jednostavnu istinu da se nikada neće vratiti kući, rezimirali su ruski eksperti.